Od juče pojedine linije javnog preduzeća Autoprevoz, koje su u toku leta privremeno bile ukinute, vraćene su u redovan režim saobraćaja. Ova odluka doneta je kako bi se svim putnicima omogućio dolazak u Kikindu na tradicionalnu manifestaciju Dani Ludeje i da im omogući nesmetano obavljanje poslovnih i drugih obaveza. Na liniji Kikinda-Novi Sad ponovo su uvedeni polasci u 5 sati, linija koja se obraća samo ponedeljkom, potom u 11.30 i 17 sati. Za Novi Sad registrovano je ukupno 6 polazaka iz Kikinde, kao i 7 polazaka iz Novog Sada do Kikinde. Do glavnog grada od sada ponovo saobraća i linija koja je sa autobuske stanice Kikinda polazi u 10 časova, kao i linija od Beograda do Kikinde u 13 sati i 30 minuta. Za razliku od ostalih polazaka koji su svakodnevni, linija u 10 i povratak autoprevozovog autobusa iz Beograda do Kikinde u 13 sati i 30 minuta saobraćaju isključivo radnim danima.